Riječ o tome da ja privlačim medijsku pažnju, s obzirom da sam u dva navrata potiho sa strane sugerirala da je ovo suprotno saborskom poslovniku i ustaljenoj praksi. Dakle, pokušala sam to riješiti mirnim putem, a onda sam pokušala i riješiti na glas tako da sam unutar same sjednice intervenirala. Ono drugo što je bitno ovdje naglasiti je da ukoliko gospodin Opara i klub HDZ-a, i to je njihovo pravo, smatra da je gospodin Bauk morao sazvati sjednicu Odbora za obranu i sudjelovati kao organizator ove sjednice, oni su to mogli riješiti unutar institucije na način da su se žalili Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav i da se onda to riješi, pa bi oni bili ili suorganizatori ili bi taj prigovor bio odbačen. Međutim, oni to nisu učinili, nego su svojevoljno učinili Odbor za obranu suorganizatorom ove sjednice. Zato smatram da je to jedan oblik političkog nasilja koji si institucija Hrvatskog sabora ne bi trebala dozvoljavati. Mi ovo možemo riješiti na ozbiljan način, prateći poslovnik i sukladno institucijama unutar Hrvatskog sabora i odborima koji su meritorni za ovu raspravu, a ne proizvoljnim političkim odlukama.